Pregledi i operacije dece i odraslih u specijalnoj oftalmološkoj bolnici Eliksir u Novom Sadu u saradnji sa Ruskom očnom klinikom Fjodorov iz Kaluge. Eliksir, vaš korak na putu ka svetlosti. Dobroveče, poštovani gledalci, dobrodošli u Novosadsku hroniku televizije Melos. Novi Sad je u prethodne dve godine dobio 100 novih autobusa. Novi vozni park predstavio je kroz obilazak gradonačelnik Novog Sada. A u posjedi RTV-u bila je pokrajinska sekretarka za kulturu i javno informisanje Dragana Milošević. Ove teme koje su obeležile današnji dan gledat ćete odmah posle vesti koje upravo slede. Do juče u 15 časova u Srbiji je registrovano 4398 pozitivnih na koronavirus, dok je, nažalost, 40 osoba preminulo. Povodom 8. aprila Svetskog dana Roma, predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović primio je delegaciju Nacionalnog saveta Romske nacionalne manjine. Predstavnici gradskih i opštinskih uprava Vojvodine u Novom Sadu su pohađali jednodnevnu obuku za rad u šalterskoj aplikaciji i registrovanje građana na portal e-uprava. U pokrajinskoj vladi je održano predstavljanje rezultata rada Komisije za prikupljanje podataka o žrtvama na teritoriji Srema u toku Drugog svjetskog rata. Zbog radova na električnoj mreži, Elektrovojvodina će sutra isključivati potrošače u delovima Novog Sada i Veternika. U Srbiji sutra ujutru hladno sa slabim prizemnim mrazem, tokom dana pretežno oblačno, hladno i vetrovito. U Novom Sadu sutra oblačno i kišovito, maksimalna dnevna temperatura oko 9 stepeni. U poslednja 24 sata do juče u 15 časova u Srbiji je na koronavirus testirano 18.233 osobe, od kojih je pozitivno 4.398, dok je nažalost 40 osoba preminulo. Prema poslednjim podacima Ministarstva zdravlja Instituta Batut, na respiratorima je 271 osoba. Podsjetimo, dan pre toga smo imali 3.706 zaraženih, od 13.974 testirane osobe, preminulo je 39 osoba. U bolnicama na teritoriji grada Novog Sada trenutno se od koronavirusa leče 384 osobe, dok je na respiratoru 33 obolela. U kliničkom centru Vojvodine trenutno se nalazi 295 pacijenata, kod kojih je potvrđeno da su oboleli od COVID-19, što je za 10 manje nego dan ranije. Od toga, kod 23 pacijenta, obzirom na njihovo trenutno zdravstveno stanje, lečenje zahteva primjenu mehaničke ventilacije, saopštila je preslužba Kliničkog centra Vojvodine. U Institutu za plućne bolesti Vojvodine u Sremskoj Kamenici od koronavirusa leči se 89 osoba, troje manje nego prethodnog dana, dok je na respiratoru 10 pacijenata. Povodom 8. aprila Svetskog dana Roma, predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović primio je delegaciju Nacionalnog saveta Romske nacionalne manjine, predvođenu predsednikom Daliborom Nakićem, sa kojim je razgovarao o unapređenju položaja ove nacionalne manjine, posebno u oblastima obrazovanja, zapošljavanja i socijalnog statusa. Ovom prilikom direktorka Kancelarije za inkluziju Roma autonomne pokrajine Vojvodine Ljiljana Mihajlović uručila je predsedniku Miroviću plaketu za doprinos u procesu integracije i unapređenja položaja Roma u Vojvodini. Na sastanku održanom u pokrajinskoj vladi istaknuto je da je u proteklim godinama učinjen veliki pomak kada je reč o uslovima života Roma u Vojvodini, ali da je to samo početak procesa na kojem se mora dugo i zajednički raditi. Pokrajinska vlada posvećena realizaciji programa koji doprinose što boljem položaju romske nacionalne manjine, ali i svih ostalih nacionalnih manjina koje žive u Vojvodini, kazao je predsednik Mirović. Prilika je da se posjetimo šta smo uradili i šta treba da uradimo za unapređenje položaja Roma, kazao je predsednik Nacionalnog saveta Romske nacionalne manjine Dalibor Nakić i istakao da je podrška pokrajinske vlade u tom procesu izuzetno značajna. Sastanku su prisustvovali i potpredsednik pokrajinske vlade i pokrajinski sekretar za obrazovanje, propise, upravu i nacionalne manjine, nacionalne zajednice Žolt Sakalaš i poslanica u Skupštini Vojvodine Jelena Jovanović. Predstavnici gradskih i opštinskih uprava Vojvodine u Novom Sadu su u organizaciji Pokrajinskog sekretarijata za regionalni razvoj, međuregionalnu saradnju i lokalnu samoupravu, Kancelarije za informacione tehnologije iz Beograda i Nacionalne alijanse za lokalni ekonomski razvoj pohađali jednodnevnu obuku za rad u šalterskoj aplikaciji, registrovanje građana na portal e-uprava i primjenu informacionih rešenja e-ZPSE i e-dostava.
Obuka za implementiranje i širenje postojećih aplikacija ima za cilj uspostavljanje efikasnijeg upravljanja administracijom u jedinicama lokalne samouprave, u okviru čijih nadležnosti građani ostvaraju gotovo 70% ukupnih životnih, radnih i poslovnih potreba. Pozdravljajući učesnike obuke, resorni sekretar Aleksandar Sofić naglasio je da digitalizacija predstavlja jedan od strateških ciljeva za unapređenje efikasnosti i funkcionisanja javnog sektora Vlade Republike Srbije i pokrajinske vlade. Sofić je kazao da je obuka nastavak odlične saradnje sa Kancelarijom za informacione tehnologije iz Beograda i organizacijom NALED i naveo da je u toku priprema za razvijanje CRM sistema koji će građanima omogućiti direktnu komunikaciju sa institucijama za postavljanje upita i slanje zahteva putem e-maila, govorne pošte ili SMS-a. U pokrajinskoj vladi je održano predstavljanje rezultata rada Komisije za prikupljanje podataka o žrtvama na teritoriji Srema u toku Drugog svjetskog rata, koja je formirana odlukom pokrajinske vlade na inicijativu predsjednika Igora Mirovića. Multimedijalni projekat Žrtve u Sremu od 1941. do 1945. pokrenut je krajem 2019. godine s ciljem usaglašavanja i dopune dosadašnjih popisa žrtava, evidentiranja uništene kulturne baštine u Sremu tokom Drugog svjetskog rata, kao i potpunije registracije i prezentacije spomen obeležja posvećenih stradalim stanovnicima Srema. Inicirali smo ovaj projekat i formirali pokrajinsku komisiju sa nacionalnim značajem koja je imala zadatak da dodatno, na osnovu ranijih istraživanja, izvrši identifikaciju i popis svih žrtava. Posle 80 godina od sramnog i bezočnog napada na našu zemlju, prvi put na jednom mestu imamo celokupan spisak onih koji su svoje živote dali za slobodu, kazao je predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović. Na osnovu ovog istraživanja, kako je naglasio Mirović, novih 3204 imena uneto je u spisak koji je od juče dostupan javnosti. Direktor arhiva Vojvodine Nebojša Kuzmanović zahvalio je svima koji su učestvovali u ovom izuzetno važnom projektu i podsjetio na to da se baza podataka sa ukupno 39.580 žrtava nalazi na sajtu Arhiva Vojvodine. Predsjednik radne grupe komisije Milan Koljanin kazao je ovom prilikom da baza podataka sadrži rezultate prethodnih popisa sa 36.298 imena, kao i imena do sada neevidentiranih žrtava koja su otkrivena tokom rada na ovom projektu. Zbog planiranih radova na električnoj mreži, Elektrovojvodina će sutra isključivati potrošače u delovima Novog Sada i Veternika. Novi Sad od 8 do 11 časova firma Pink Computers. Od 8.30 do 10.30 delovi ulica Skerlićeva, Đorđa Jovanovića, Save Vukovića, Zlatne Grede, Kosovska, Zemljane Ćuprije, Lončarska, Aleksandra Tišme, Nikole Pašića, Milovana Vidakovića, Ugao Kosovske i Daničićeve, gimnazija Sabona Crkva. Od 8.30 do 12.30 ulica Koste Šokice, od 8.45 do 10.45 delovi ulica Boška Petrovića, Lenke Dunđerski, Pavla Ivića, Aleksandra Benjaka, Olge Hadžić, OMM gradilišta, naselja Jugovićevo. Od 10 do 13 sati Šafarikova, Josifa Runjanina i Uspenska. Od 11.30 do 13.30 delovi ulica Pašićeva, Zlatne Grede, Grozde Gajšin, Grčko-Školska, Svetozara Markovića, Zmaj Jovina, Mite Ružića, Laze Telečkog, Miletićeva, Trivkovićev trg, Robna kuća Fruška Gora, crkva, restoran Lipa, zgrada Ljubljanske banke. U Veterniku od 12 do 13 časova delovi ulica Jaroslave Jaroši, Dragoslava Srejovića, Adel Nemešanji, Aleksandre Serđukove, Nova Borislava Pekića, Paule Šosberger, Marte Jorgović, Branka Vukosavljevića, Milice Rakić i Novosadski put. Pregledi i operacije dece i odraslih u specijalnoj oftalmološkoj bolnici Eliksir u Novom Sadu u saradnji sa Ruskom očnom klinikom Fjodorov iz Kaluge. Eliksir, vaš korak na putu ka svetlosti. Gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević obišao je danas vozni park javnog gradskog saobraćajnog preduzeća Novi Sad, koji je obnovljen novim autobusima. Uz ovih novih 29 i 71 autobus kupljen prošle godine, gradski prevoznik ima 100 novih vozila. Novi autobusi su na CNG pogon, a tehnički i vizualno su isti kao i oni iz prethodne nabavke. Vučević je istakao da vozila imaju ugrađenu klimu, platformu za osobe sa invaliditetom i mesto za invalidska kolica. I ovaj projekat, odnosno ova investicija je realizovana zajedno sa IBRD-em, odnosno kroz kreditnu liniju sa Evropskom bankom za obnovu i razvoj, koju je dobio po dobrim uslovima GSP, 7 miliona evra investicija, a ukupno ono što smo iz budžeta grada dali i ovih 29 autobusa, znači onih prvih 70 i koliko smo kupili, 71 i ovih 29, znači 100 novih autobusa, 3 milijarde dinara je uloženo, 3 milijarde dinara u posljednje dve godine uloženo
u novi vozni park. 100 novih autobusa koji će saobraćati našim gradom veoma je važno pojačanje i stavlja Novi Sad u poziciju da se poredi ne samo sa gradovima u Srbiji, već i u Evropi. Ako uvek treba da se uporedite sa nečim drugim da biste shvatili šta imate, u Evropi prema podacima prevoznika postoji negde oko 790.000 autobusa, njihova prosečna starost je 11,4 godine i oni prevezu otprilike oko 35 milijardi putnika u toku godine. Novi Sad će sa ovih 100 novih autobusa praktično imati vozni park koji će biti star oko 7 godina, što je značajno, jel tako, manje od evropskog proseka. Nabavkom novih vozila na CNG pogon značajno će se smanjiti emisija štetnih gasova, rekao je profesor dr. Saša Orlović. Smanjit ćemo emisiju štetnih gasova zahvaljujući ovako modernim vozilima, ali možemo još da delujemo još na jedan način, dakle da budemo, još da unapredimo, da kažemo, kvalitet vazduha. Direktor preduzeća me obavestio da nameravaju da naprave jedan zeleni pojas unutar ove parcele, dakle pojas drveća, koji će svakako doprineti da bukvalno emisija bude gotovo da je nema. Direktor IGSP-a Novog Sada, Ivan Radojičić, rekao je da je nabavku novih 100 vozila sistem javnog prevoza na teritoriji grada Novog Sada dignut na viši nivo. Sistem javnog prevoza na teritoriji grada Novog Sada smo digli na jedan viši nivo, što nam omogućava da naši sugrađani se voze bezbednije, sigurnije, da se voze u ekološkim modernijim vozilima i konfornijim. Što se tiče aspekta preduzeća, moram da naglasim da su sva vozila na gorivo na prirodni komprimirani gas, što nam omogućava značajne uštede i do 20 miliona na mesečnom nivou, pogotovo sad kada nam je svaki dinar značajan. Grad je bogatiji za 29 novih autobusa, od toga 24 solo i 5 zglobnih, a u toku je završna faza nabavke 10 električnih autobusa. U poslednje dve godine kupljeno je ukupno 100 novih vozila, tako da je sa današnjim danom prosečna starost autobusa od 6 do 7 godina. Upotrebom CNG pogona na mesečnom i godišnjem nivou doći će do velike uštede novca, a sa druge strane emisija štetnih gasova biće značajno smanjena. Pokrajinski sekretar za kulturu, javno informisanje i odnose sa verskim zajednicama Dragana Milošević je zajedno sa direktorom Radio televizije Vojvodine Miodragom Koprivicom obišla novu zgradu pokrajinskog javnog medijskog servisa. Nakon obilaska studija, redakcija i deska, Miloševićeva je izjavila da je pokrajinska vlada do sada uložila skoro 700 miliona dinara za opremanje nove zgrade u kojoj se nalazi 5 najsavremenijih televizijskih i 6 radijskih studija, a program se emituje na srpskom jeziku i 15 jezika nacionalnih manjina. Pokrajinska vlada je do sada opredelila skoro 700 miliona dinara za opremanje nove zgrade Radio televizije Vojvodine. Ovo što smo danas obišli zajedno sa direktorom, gospodinom Kopricom, ja sam zaista, moj utisak je oduševljenje, no zapravo u odnosu na potpuno nove uslove za rad svih zaposlenih u medijskom servisu, a Radio televizije Vojvodine svakako jeste medijski servis koji to i te kako zaslužuje. Pre svega zbog činjenice da je ova televizija zaista jedinstvena u regionu, pre svega naravno imajući u vidu činjenicu koliki je broj redakcija i onoga što emituje u svom programu u odnosu na manjinske jezike, ne samo redakcije na srpskom. Zahvaljujući zajedničkim ulaganjima Vlade Republike Srbije, pokrajinske vlade i grada Novog Sada, zgrada Radio televizije Vojvodine sada je moderan regionalni medijski servis, istakla je Miloševićeva. Sa druge strane, ja sam istakla jedan sveopšti utisak je kao da zapravo se ne nalazimo u Novom Sadu, u Vojvodini, u Srbiji. Ovo je jedan impozantan objekat koji je na najsavremeniji mogući način i opremljen, i ono što mene raduje, a to je da zapravo svi radnici i zaposleni, dakle, u Radio televiziji Vojvodine apsolutno imaju maksimalne uslove za rad. To i jeste posao svih nas da vama zapravo obezbedimo takve uslove. Miloševićeva je obećala da će pokrajinska vlada kao i prethodnih godina nastaviti saradnju i pružati podršku pokrajinskom javnom servisu.
uslove. Radio televizije Vojvodine je svakako jedan najveći primer, kako i rekoh na početku, jedinstven u regionu, ne samo u odnosu na program, u odnosu na redakcije koje emituju svoje programe, već prosto sa druge strane moramo imati u vidu činjenicu da i pokrajinska vlada kao trajni partner Radio televizije Vojvodine samo nastavlja kontinuiranu dobru saradnju kako je to činila i prethodnih godina. Da podsjetimo, radovi na zgradi nove zgrade RTV-a na Mišeluku počeli su u avgustu 2017. godine, rušenjem i uklanjanjem ostataka objekata srušenog tokom NATO bombardovanja 1999. godine. Nova zgrada RTV-a prostire se na 17.350 kvadratnih metara, koji su najsavremenije opremljeni. Pregledi i operacije dece i odraslih u specijalnoj oftalmološkoj bolnici Eliksir u Novom Sadu u saradnji sa Ruskom očnom klinikom Fjodorov iz Kaluge. Eliksir, vaš korak na putu ka svetlosti. U Srbiji sutra ujutru hladno sa slabim prizemnim mrazem, a ponegde se očekuje i slab mraz na 2 metra visine. Tokom dana pretežno oblačno, hladno i vetrovito uz umereni povremeno jak severozapadni vetar, u nižim predelima sa kišom i snegom, u brdsko-planinskim predelima sa snegom. U Novom Sadu sutra oblačno i kišovito uz minimalnu temperaturu oko 0 i maksimalnu dnevnu oko 9 stepeni. Usled očekivanih biometeoroloških prilika oprez se i dalje savjetuje osobama sa cerebrovaskularnim tegobama i nervnim bolesnicima. Meteoropatske reakcije se mogu javiti u vidu promenljivog raspoloženja i glavobolje. Savjetuje se slojevito odevanje kao i oprez u saobraćaju. Vodostaj Dunava kod našeg grada danas je u porastu, iznosi 222 cm, 10 cm više nego juče. Temperatura vode 8 stepeni. Ovo je sve što smo vam pripremili za danas. Pratite nas i dalje. Ekipa Novosadske hronike i televizije Mjelo želi vam prijetno večer.